Poštovani gledalci, danas je petak 10. novembra, vi pratite informativni program televizije Braničevo. Na početku pogledajmo teme dana. U Srbiji se sutra obeležava Dan primirja u Prvom svetskom ratu. Dan primirja ove godine pada u subotu, tako da zaposlenima to ništa ne menja. Održana je treća sednica privremenog organa opštine Petrovac na Mlavi. U Srbiji se sutra obeležava Dan primirja u Prvom svetskom ratu. Državni je praznik od 2012. godine, a njegov amblem je Natalina Ramonda, čiji je sastavni deo i istoimeni cvet koga još zovu i Feniks, jer simbolizuje podizanje iz pepela i vaskrsnuće naše države nakon velikog stradanja. Uloga Srbije u Velikom ratu bila je veoma značajna, ali se i procenjuje da je u njemu izgubila trećinu ljudstva, stradalo je blizu 1.400.000 ljudi. U znak sećanja na 11. novembar 1918. godine, kada su sile Antante potpisale primirje sa Nemačkom, u svetu i kod nas se obeležava Dan primirja. U francuskom gradu Kompijenu u specijalnom vagonu maršala Ferdinanda Foša potpisano je primirje koje je bilo na snazi sve do zaključivanja konačnog mirovnog sporazuma u Versaju 28. juna 1919. godine. Svi zaposleni uvek jedva čekaju praznike kako bi imali bar jedan dan slobodan van godišnjeg odmora. Do kraja ove godine imamo jedan praznik i to baš sada u novembru, 11. novembra, dan primirja u Prvom svetskom ratu koji pada u subotu. Da je pao u nedelju, onda se ne bi radilo u ponedeljak, ali s obzirom na to da pada u subotu, zaposlenima koji inače ne rade subotom se ništa ne menja. Po pravilu, ako jedan od datuma kada se praznuju državni praznici Republike Srbije pada u nedelju, ne radi se prvog radnog dana. Ovo ne važi kada su u pitanju verski praznici. Svi pravoslavni vernici imaju i pravo na dan za krsnu slavu, ali ukoliko ona pada za vikend, zakon ne predviđa mogućnost pomeranja za neki drugi dan. Do kraja godine još jedan neradni dan očekuje katolike i druge hrišćane koji slave Božić 25. decembra, te će im taj ponedeljak biti slobodan. Održana je treća sednica privremenog organa opštine Petrovac na Mlavi. Pogledajmo izvešti. Dobar dan, poštovani građani. Danas je održana treća sednica privremenog organa opštine Petrovac na Mlavi. Na dnevnom redu bilo je 7 tačaka, s tim što je bila jedna dopuna, tako da je na kraju usvojeno 8 tačaka na ovom dnevnom redu. Prva tačka je bio predlog odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine Petrovac na Mlavi za 2023. godinu. Druga tačka, predlog odluke o usvajanju izveštaja o izvršenju odluke o budžetu opštine Petrovac na Mlavi za period od 1.1.2023. do 30.9. Predlog odluke o upravljanju otpadom na teritoriji opštine Petrovac na Mlavi kao treća tačka. Četvrta je predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmenu godišnjeg programa poslovanja komunalnog javnog preduzeća Izvor Petrovac na Mlavi za 2023. Peta, razmatranje predloga odluke o sprovođenju javne rasprave o nacrtu lokalnog plana za upravljanje otpadom. Šesta tačka je razmatranje predloga odluke o sprovođenju javne rasprave o nacrtu lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost opštine Petrovac na Mlavi za period 2023. do 2026. godina. I razmatranje predloga zaključka o raspisivanju konkursa za dodelu stipendije redovnim studentima visokih škola za školsku 2023. 2024. godinu. Imali smo jednu dopunu koja se tiče odluke o prenosu prava svojine na pokretnim stvarima. U skladu sa dopisom Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, Republički zavod za statistiku obezbedio određenu količinu računarske opreme našim jedinici lokalne samouprave, te je bilo potrebno da donesemo danas ovakvu odluku. Što se tiče prve tačke, izmena i dopuna odluke o budžetu. Tu je osnovno što mogu da vam kažem da su ukupni prihodi primanja budžeta u odnosu na poslednji rebalans. Ovom izmenom i dopunom odluke o budžetu opštine za 2023. godinu uvećani za 26.130.000 dinara. Prihodi se uvećavaju po osnovu namenskih sredstava od 1.130.000 dinara koji se dobije svaki mesec za preškolsku ustanovu Galeb, a planirani su u manjem iznosu i 25 miliona dinara nenamenski transfer koji je dobijen od Republike iz tekuće budžetske rezerve. Što se tiče preraspodela ovih sredstava iz tekuće budžetske rezerve, ona se raspodeljuje na organizaciju saobraćaja i saobraćajne infrastrukture, takozvano tekuće održavanje objekata, to je neki iznos od 14.220.000 dinara,
na zdravstvenu zaštitu. To su sredstva u iznosu 5,5 miliona koje se odobravaju Domu zdravlja za kupovinu ultrazvučnog aparata i još 800.000 dinara koji se odobravaju za projektnu dokumentaciju. Osnovno obrazovanje, osnovna škola Miroslav Bukomirović Bukom, odobravaju se sredstva u iznosu 2 miliona dinara za sanaciju štete na školi usled elementarnih nepogoda. Osnovno obrazovanje, osnovna škola Žarko Zrenjanin, dobija sredstva u iznosu 2 miliona 400.000 dinara za građevinske radove na školi i 80.000 dinara spoređuju se mesnim zajednicama za stalne troškove. Iznos od 1.130.000 dinara dobija se za predškolsku ustanovu, znači koje se preraspoređuju u okviru razdela predškolska ustanova za plate. Što se tiče izveštaja o izvršenju odluke o budžetu, to se svake godine podnosi, to je zakonska obaveza. Što se tiče odluke o upravljanju otpadom, ona je neophodna da se donese da bi se uredili uslovi obavljanja ove komunalne delatnosti. Tu komunalnu delatnost na našoj teritoriji vršit će komunalno javno preduzeće Izvor. Pored toga donela se znači odluka o sprovođenju javne rasprave o nacrtu lokalnog plana za upravljanje otpadom koju je izradio tim sastavljen od ljudi iz opštine i takođe iz komunalnog javnog preduzeća Izvor. Između ostalog najvažnije je doneti taj plan radi funkcionisanja transfer stanice, iz tog razloga smo doneli ovu odluku. Tako da nalaziće se na javnoj raspravi 20 dana, počinje danas od 10.11. do 30.11. Biće organizovan i jedan otvoreni sastanak sa zainteresovanim građanima i predstavnicima udruženja građana, privrednicima, koji će se održati 24.11. sa početkom u 11 časova. Sve će se to nalaziti na sajtu opštine Petrovac na Mlavi. Takođe je donuta i odluka o sprovođenju javne rasprave o nacrtu lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost. Isto će biti održana javna rasprava koja će trajati 20 dana. Otvoreni sastanak je zakazan za 23.11. sa početkom u 10 časova sa zainteresovanim građanima, grupama građana, privrednicima. Tako da su dobrodošli svi predlozi i sugestije. Što se tiče ovog lokalnog akcijnog plana za rodnu ravnopravnost, on se realizuje sredstvima dobijenim na konkursu Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti. U junu mesecu je potpisan taj ugovor u vladi. Jedna od prvih aktivnosti biće ekonomsko osnaživanje položaja žena na selu. Što se tiče zaključka o raspisivanju konkursa za dodelu stipendija redovnim studentima, to je nešto što se donosi svake godine. Raspisat će se konkurs u ponedeljak, trajeće 15 dana. Znači za visokoškolske ustanove, za školsku 2023-2024. Biće stipendirano 15 studenata i to je 11 studenata visoke škole čiji je najmanji prosek 8,5 i imamo 4 deficitarna studenta za koje se ne traži, ne odnosi se znači, ovaj prosek ocene od 8,5. To je za jednog studenta prirodno-matematičkog fakulteta, studijski program hemija, jedan student prirodno-matematičkog studijski program informatika, jedan student arhitektonskog fakulteta i jedan student fakulteta političkih nauka, studijski program socijalna politika i socijalni rad. Znači, 11.000 dinara iznosi ova stipendija, isplaćuje se tokom cele godine znači, studentima i to je to. Znači, kao i do sada, to će se sprovoditi i ove godine. Slede vesti sporta. Pre nego što najavim fudbalski, rukometni i košarkaški vikend, evo nekih lepih novosti kada je atletik u pitanju. Na uličnoj trci 5. meseca u Kuli izvanredni rezultati mladih atletskog kluba Dragutin Tomašević. 6 zlatnih medalja, 3 srebrne i 1 bronzana. Evo ko su nosioci zlatnih medalja. Petar Petrović u svojoj konkurenciji na 100 metara, Gavrilo Maksimović na 200 metara, Lola Jordanov na 300, Janko Stojković na 300, Filip Bojić na 500 i štafeta dečaka srebrne medalje. Sav Ostojić 400 metara, Julija Lazarević 500 metara, Bogdan Maksimović 500 metara. Bronzana medalja, ženska štafeta u sastavu Lola Jordanov, Marija Bojić, Julija Lazarević, Sofija Marković. Prelazimo na vikend kad je fudbal u pitanju. Srpska liga Zapad u subotu 13 časova u Petrovcu, Sloga 33, Budućnost Krušik Valjevo.
Sloga 16. poslednja 5 bodova, Budućnost 6 i 20 bodova. U Požegi Sloga Mladi radnik Požarevac. Sloga 4. 22 boda, Mladi radnik 8. 14. U Nedelju u Mihajlovcu OFK Mihajlovac FAP. OFK Mihajlovac 15. mesto 9 bodova, FAP prvo mesto brani lidersku poziciju. Kad u pitanju Podnevsko-šumadijska zona, imamo u subotu u Batočini Sloga Obilić Živica, Sloga 10. 10 bodova, Obilić 9. 11 bodova. U Velikoj Plani Morava RSK derbi kola. Morava druga 26 boda, RSK treći takođe 26. U Natalincima Šumadina, VGSK, Veliko Gradište. Šumadinac 11 bodova, 11. mesto 7 bodova, VGSK 5. mesto 21 bod. U Golubcu Đerdap, Karađorđe, Topola, Đerdap 8. mesto 12 bodova, Karađorđe 4. mesto 23 boda. U Lipama Sloboda 12. mesto, poslednje bez bodova, Omladinac 16. 21 bod. Kad je Brenčevska okružna liga u pitanju, evo parova. U Kučevu Zvižd, Željničar, Požarevac, u Kostolcu Rudar, Kostolac, Bolec, Uvido, u Velikom Selu Sloga 1945, BSK, Brežane, u Batuš, Integral, Vojvod i Milenko, Kličevac, u Vlaškom Dolu Pomorovlje, Jasenovac, Krepoljin, u Čovdinu Krilaš, Batovac. Podunavska okružna liga ima dve zanimljive utakmice u Lugavčini. Sloga dočekuje Mladi radnik iz Radinca, a derbi kola Jeseni igra se u Smerskoj Palanci, Jasenice dočekuje Borac iz Ralje. Kad je Međuopštinska fudbalska liga u pitanju, evo parova. U Krvi u Soko Homolje Žagubica, u Velikom Popovcu Sloga Radnički Knežica, u Osanici pobeda za Drugar Tabanovac, u Vukovcu Borac Mlava Malo Laole, u Kalištu Crni Vitez Mladost Krupaja, u Krepoljinu Rudar Polet Aleksandrovac, u Boževcu BSK Jedinstvo Smoljinac, opštinski derbi. Kad je futsal u pitanju, u Nedelju u 19 časova u Sjenici, Sjenica Eurolider iz Petrovci. Inače, u prošlom kolu u ponedeljak izvanredni igra Eurolidera, šteta što mali broj gledalaca prisustvuje, Eurolider PP 192, Prijepolje 3-1. I prelazimo da najavimo ono što se dešava u rukometu. Kad je ženska ekipa u pitanju, igra se u četvrtak, naša ekipa gostuje u Boru, četvrtak protiv Bora Zina, a kad su muškarci u pitanju, u Nedelju u 15 časova Sloga Jedinstvo Krnjeva. Ostane mi samo košarka, u ponedeljak 13.11. u 19.30 Sloga dočekuje Despot iz Smedereva. Pogledajmo kako nas vreme očekuje u vikendu koji je pred nama. U subotu oblačno i hladnije, povremeno sa kišom. Uveče prestanak padavina i smanjenje oblačnosti, osim na jugu zemlje. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura 7, a najviša do 16 stepeni. A u nedelju 12. dana novembra pretežno sunčano uz malu i umerenu oblačnost, osim na krajnjem jugu i jugoistoku Srbije, gde će se zadržati oblačno vreme, ponegde sa kišom. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni, krajem dana u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura 2, a najviša do 14 stepeni. Toliko vremenu. Hvala vam na pažnji. Pogledajmo još jednom najvažnije teme današnjeg dana. U Srbiji se sutra obeležava Dan primirja u Prvom svetskom ratu. Dan primirja ove godine pada u subotu, tako da zaposlenima to ništa ne menja. Održana je treća sednica privremenog organa opštine Petrovac na Mlavi. Poštovani gledaoci, pratili ste informativni program televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji i ostanite dobro do narednog gledanja.